27-godišnja Branka Trivić iz Gornjih Cerana kod Dervinti, majka dvoje djece, od februara 2017. godine boluje od Hodžkinovog raka limfnih čvorova. Prema riječima njenog supruga Gorana, već u maju iste godine započela je sa hemoterapijama. I od tada, evo, već 3 godine bori se sa istim tim. Prošle godine u junu mjesecu je išla na VMA u Beograd na transplantaciju svojih matičnih ćelija, gdje su uspješno transplantirane matične ćelije, međutim, bolest se vratila nakon 2,5 mjeseca i proširila, uhvatila više maha nego prije. Sad je ponovo, po 4. put na hemoterapijama, jer 3. put se vraća bolest i dalje trebamo vidjeti kakav će ishod biti i postoji mogućnost da idem opet u Beograd ako brat bude mogao da donira matične ćelije, ako se budu poklapali. Ako ne bude, onda postoji brža mogućnost, to jest da ide u Hrvatsku na Rebro, gdje bi mogli lakše naći donatora matičnih ćelija, ali to je normalno, plaća se za razliku od Beograda. Ipak, za odlazak u Zagreb potrebna su znatno veća financijska sredstva, nekoliko desetina hiljada maraka, koje ova porodica ne može sama obezbijediti. Kako bi pomogli Branki da ozdravi, uključili su se i mještani ovog dervenskog sela, ali i Srpska pravoslavna crkva, crkvena opština Gornji Cerani, kao i druge crkvene opštine na području ove lokalne zajednice. Boriti se 3 godine, to je lavovski, onako hrišćanski, to je jedan veliki podvig. Zato i mi svi treba da od sebe pomalo damo da bi pomogli porodici, jer ovo što sada nastupa dalje, ti novci, ta materijalna sredstva su ogromna za pojedinca, a kamoli za nekoga ko već 3 godine se bori sa ovom bolešću. Sve, ako bi mogao da kažem neke vrline i osobine ove porodice, to je da jeste jedna čestita porodica, poštena, vrijedna, radna, porodica ponosna, ali nažalost bori se sa ovom opakom bolešću. Zahvaljujući našoj crkvenoj opštini, stali su uz nas, od početka samoga su uz nas, ne znam šta bi rekao, nego hvala svima na svemu. Kako bi se što prije sakupila neophodna sredstva za liječenje Branke, otvoreni su žiroračuni na ime Branka Trivić, a 28. februara u Osinju održat će se i humanitarni koncert izvorne muzike.